I čao svima, dobrodošli u novi klip na mom YouTube kanalu. Današnji klip će da bude totalno drugačiji od drugi. Naravno, ako podržite, radit ćemo još. Naime, radi se o životnoj priči o Stefanu Đuriću, poznatijem kao Rasta. On je rođen 16. novembra 1989. godine u Prištini na Kosovu. Rasta je srpski R&B i hip-hop pjevač, kompozitor i producent. Njegovi muzički projekti broje milionske preglede na YouTube. Kao mali, Rasta je bio u društvu Rastafarijanaca, te je to utjecalo na njegovo umjetničko ime. Sa 15 godina, 2005. godine nastupio je u tada najvećem dance altu, najpoznatiji band atrakcije u Europi. Od 2006. do 2009. godine bio je autor i voditelj. Od malena je želio da se bavi muzikom i da uspije u tom poslu. 2007. godine počinje ozbiljnije da se bavi muzikom i postaje dio člana domaće grupe sa kojom je postigao najveću popularnost. Stefan Đurić, poznati kao Rasta, surađivao je sa mnogim domaćim pjevačima, kao što su Ana Nikolić, Dara Bamara, Dado Polumenta, Cobi, Cvija, Buba Koreli, Elitni odredi i mnogi drugi. Rasta se 28. jula 2016. godine oženio Anom Nikolić, koju je upoznao tokom rada na njenom albumu Labilno. 2015. godine Rasta je osnovao svoju sopstvenu izdavačku muzičku kuću pod nazivom Balkaton. Mnogi ga kritikuju zbog previše korištenja autotuna, ali on ne obraća pažnju na to. Eto, toliko u ovom klipu. Ako vam se svidjelo, like, i ako ste novi na kanalu, ostavite subscribe. Idemo probati sada za početak do 30 lajkova. I ako vam se sviđa ovaj serijal, pišite u komentar da nastavimo sa radom i da snimimo još jedan dio.